Pratite Crno i bijelo. Nešto više od 20 osoba je poginulo u poplavama i klizištima koji su pogodili dijelove Bosne i Hercegovine nakon jakog nevremena praćenog kišom krajem prošle sedmice. Od tog broja 20 ljudi smrtno je stradalo u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, a troje u općini Fojnica. Još uvijek se traga za 5 osoba. Prvi stambeni kontejneri i generatori dopremljeni su kasno sinoć u Konjic, jednu od općina najpogođenijih razornim poplavama i klizištima. Ovo je inače pomoć iz Turske koja je prema riječima njenih predstavnika među prvima stigla na teren. Zamjenik predsjednika AFAD-a kaže da su ovi kontejneri za život, da su opremljene kuće koje uključuju klima, uređaj, grijač, hladnjak, krevete i kuhinske garniture. U prvoj etapi dopremljeno je 16 kontejnera sa ukupno 9 šlepera, dok se preostala pomoć očekuje u narednim danima. U svim džamijama u domovini dijaspori nakon džuma namaza organizovana je sergija za pomoć stanovništvu ugroženom i pogođenom u poplavama koje su zadesile našu zemlju. Odluka je to rijaseta Islamske zajednice Bosne i Hercegovine koja je prema njihovim riječima promptno reagovala, pa su u pogođena područja dostavili interventnu pomoć iz fonda Bejtul Mal. Nije nepoznanica da je Federalno ministarstvo rada i socijalne politike s ciljem da osnaži porodice sa djecom i poveća šanse za ublažavanje posljedica negativnih demografija pružilo finansijsku pomoć porodiljama u ovom entitetu. Krajem prošle sedmice počela je treća isplata po 1000 konvertibilnih maraka za novorođenčad u ovoj godini u Federaciji Bosne i Hercegovine. Time je obuhvaćeno 1373 novorođene djece. Ministarstvo je ove godine osiguralo 16 miliona konvertibilnih maraka za jednokratnu podršku za svako novorođeno dijete, jer vjerujemo da ulaganje u djecu znači ulaganje u budućnost. Vjerujemo da ova sredstva pomažu roditeljima da lakše pokriju prve troškove i stvore stabilno okruženje za svoje novorođene. Naša misija i obaveza je nastojati poboljšati kvalitet života svih građana. A podrška novorođenoj djeci i njihovim porodicama važan je korak u izgradnji sigurnije i prosperitetnije zajednice. I želimo da se ovaj vid podrške majkama novorođene djece nastavi i u narednim godinama. Svoje iskustvo o tome koliko im znači 1000 konvertibilnih maraka podijelile su i porodilje. Svaka od njih mišljenja je da ova pomoć dobro dođe kako bi se bebama moglo osigurati dosta onoga što im je potrebno. Također su istakle i kako im je procedura prijave dosta olakšana jer ide putem aplikacije e-porodilje, jer nisu morale priložiti nikakve papire, niti, kako kažu, čekati u redovima na šalteru. Morate kupiti odsjedalice, kolica, bilo kakve igračaka, da ne govorim pelene i slično. Pogotovo ako majka ne doji, onda je stvarno pomoć sve više i više potrebna. Ja imam troje djece, ovo je prvi put kad dobivam takvu pomoć. I mnogo znači iz razloga što mnogo je troškova, treba opremiti bebicu, krevetići i ne znam neke ostale stvari. I baš se nadam da će ovo ostati za buduće porodilje, narednih godina i da će imati svi takav način pomoć u cijeloj Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina prvi put službeno je predstavljena kao potencijalna nova članica Eurotransplanta. Predstavnici Ministarstva civilnih poslova predstavili su trenutno stanje u ovoj oblasti kao i planove i aktivnosti koje će biti poduzete u narednom periodu, a sve s ciljem razvoja transplantacijske medicine i sticanjem punopravnog članstva. Prema godišnjem izvještaju Eurotransplanta u prošloj godini, zahvaljujući djelovanju mreže, donirano je i transplantirano 6815 organa, čime su spašeni životi nešto više od 6000 osoba. Radiotelevizija Slonije i ranije pisala o ovoj temi, a cjelokupan prilog možete pogledati na našem web portalu kao i na našem YouTube kanalu. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine obavila je 36 inspekcijskih nadzora na području Tuzle, Živinica, Banovića, Kalesije, Srebrenika, Gradačica i Gračanice. Tokom kontrole otkrivena su 4 neprijavljena radnika, 3 porezna obveznika koji nisu imali instaliran fiskalni uređaj,
15 obveznika koji nisu evidentirali promet i jedan objekat koji je radio bez odobrenja nadležnog organa. Zbog ovih nepravilnosti izrečene su kazne u vrijednosti od 48.300 konvertibilne marke i zapečaćena su dva objekta. Na prostoru grada Visoko identifikovani su posmrtni ostaci 5 žrtava proteklog rata. Radi se o žrtvama koje su tokom 1992. godine nestale na području Sarajeva, Bogošće, Rogatice i Foče. Članovi porodica identifikovali su posmrtne ostatke, a žrtve su pronađene na raznim grobljima i masovnim grobnicama krajem 90. i početkom 2000. godina. Žene Srebrenice okupile su se i ovog 11. u mjesecu, boreći se za istinu i pravdu, te podsjećajući na genocid i strašne zločine koji su počinjeni tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ono što najviše boli jeste činjenica da ni nakon skoro 30 godina nisu pronašle svoje najmilije kako bi ih mogle sahraniti. Nura Mekanić, uprkos svom zdravstvenom stanju, svakog 11. u mjesecu dolazi na mirno okupljanje žena Srebrenice. To je, kako kaže, najmanje što može učiniti. Budući da je i sama tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu izgubila većinu svoje porodice. Ali se samo pitam, dokle ovo? Nestaju nam majke, nestaju nam... Šta nam ovo sve rade da se više jednom ne pronađu ti svi naši koji su nestali? Pa, koščica, pa bilo šta. Mi njih sahranimo da znamo da su tu i da mi njima možemo otići. Ovako, svakog 11. ista tuga. Iz godine u godinu i iz dana u dan sve je manje majki koje se mogu nadati da će dočekati da ukopaju svoje najmilije i tako pronađu smiraj. Stoga su iz Udruženja žene Srebrenice uputili apel Institutu za nestale osobe u Bosni i Hercegovini da ubrzaju proces traženja nestalih. Još uvijek ima dosta problema, ima još uvijek aktivnosti da se radi oko nestalih osoba. Mi još nismo pronašli svoje najmilije. Porodice još uvijek tragaju za svojim najmilijim, zna se kakva je njihova sudbina bila. Tražili smo nekad godine kada smo mogli da dobijemo žive, možda su bili po logorima, ko su sve bili, uglavnom njihova je tragična sudbina, oni su pobijeni svi na najbrutalni način. Podrška majkama Srebrenice na Trgu slobode pristigla je iz Međlisa, Odžak i Modrića. Kako kažu, ovo je tek mali dio koji oni mogu pružiti. Ali dovoljno da majke koje su izgubile sve osjete da nisu same i da postoji neko ko će se s njima boriti za pravdu. Ovo nije ništa, to je samo jedan mali dio nas. Drago nam je što ovdje ima omladine i mi svoje djeci prenosimo u svojim džematima da se nikad ne zaboravi ono što je dogodilo se bilo u Srebrenici. I drago mi je da mi se ukazala prilika da dođem kao podrška ovdje, kao i svakog 11. oktobra, da pružimo podršku ženama Srebrenice, jer to je i nama jedna velika bolna rana koju pokušavamo na neki način da podijelimo sa njima. Majkama i ženama iz Srebrenice podršku su pružili i učenici medicinske škole Tuzla, što ih je posebno obradovalo. Kako kažu, na mladima svijet ostaje, a educirani i suosjećajni mladi ljudi predstavljaju jednu vrstu nade da borba za pravdu i istinu nikad neće prestati. Stigli smo do dijela kada pregledamo koje smo to vijesti objavili tokom dana na našem web portalu rtvslon.ba. Među najčitanijim vijestima našla se informacija da je počela isplata stalne novčane pomoći u Tuzlanskom kantonu. Zanimala vas je i vijest o tome koliko je Bošnjaka zaposleno u institucijama u Bosni i Hercegovini. Osim toga, podijelili smo vijesti iz drugih općina u našem kantonu. Novi radovi u općini Banovići, izgrađen novi parking prostor. Osim na portalu, još informacije potražite i na našim društvenim mrežama. Na našem Facebook profilu možete pogledati kratak isječak iz podcasta Tabu Show, a tema nove epizode je kako preživjeti smrt voljene osobe. Za više zanimljivog sadržaja posjetite i naš Instagram profil. Za poljoprivredne proizvođače u našoj zemlji je i ova godina teška. Suša je nanijela mnogo štete, proizvodi su slabije kvaliteta te prinosi manji.
Pčelari su ipak zadovoljni, navodeći da je godina prosječna. Poljoprivrednici svoje proizvode plasiraju na sajmovima, što je slučaj i u Tuzli gdje su u toku dva sajma. Suša je ove godine nanijela mnogo štete porodici Murić. Trajala je dugo, pa je njihovo povrće lošeg kvaliteta. Imaju svoje bunare iz kojih su svakodnevno crpili vodu, ali to nije mnogo pomoglo. Prinosi su i manji u odnosu na prošlu godinu. Imali smo 100 kvadrata roge, vjerujte da nismo možda 10% iskoristili. Malo zbog suše, malo i zbog ove smrdi bube koja je napala, vjerujte, nismo ništa to. Sve smo, što kažu, ubrali, bacali na otpad, nije se moglo ništa iskoristiti. Paradajz je isto podbacio, možda je negdje 50% da je bilo. Paprika ova obična žuta, ona je nekako solidna bila, mogla bi reći. Ipak su od onoga što su imali pripremili zimnicu, a među tim proizvodima su se našli ajvar, salate, džemovi, sirupi. Za razliku od proizvođača voća i povrća, pčelarima u Tuzlanskom kantonu je ova godina bila uspješnija, ali ne idealna. Porodica Pirić bavi se dugo pčelarstvom, a košnice imaju u Tuzli, Posavini i u Kladnju. Godinu opisuju prosječnom. Bagrem je podbacio, znamo i sami da je bio i mraza i snijega u cvjetanju bagrema, a lipa opet suša, a planina nas je izvukla. Tako kad se sve saberu rezultati, prosječna, srednja. Nije gora od prošle? Nije, bolja je od prošle godine i tako da smo zadovoljni. Svoje proizvode ove porodice predstavljaju na sajmovima širom države. Svaki mjesec udruženje Tisa Tuzla na Brčanskoj Malti organizuje sajam tradicionalnih proizvoda na kome članovi predstavljaju svoj rad. Ovdje smo neki 20 godina, ali kao udruženje nastupamo već 3 godine samostalno i kupci su već navikli na nas. Uglavnom su prezadovoljni stvarno i našim proizvodima i ovim što izlazimo, što stvarno mogu iz prve ruke od pravih proizvođača direktno da kupe. Pčelari iz Bosne i Hercegovine, ali i regije, svoje proizvode su predstavili i na prvom sajmu meda i zimnice na Trgu Slobode. Proizvođači iz Hrvatske navode da im je ovo bila dobra godina. Ovim se poslom bavim gotovo čitav život, znači preko 20 godina, negdje 20 do 30 godina. Tako posjećujemo sajmove širom Bosne i Hercegovine, znači evo, ovo je prvi put da dolazimo u Tuzlu. Prinos su bili polovični, možda i ispod prosjeka, ali kvalitet ne da je dobar. Mi se ne možemo žaliti, dosta dobro smo to odradili, odradile su naše pčele, s tim što smo vozili pčele, nismo stacionirani pčelari, nego vozimo od paše do paše, tako da imamo i više vrsta meda, kako koja lokacija, tako je ta vrsta meda, ali uglavnom nismo nezadovoljni. Dobro je. Uprkos lošijoj ili prosječnoj godini za proizvođače, cijene nisu mnogo mijenjali kako bi kupci bili zadovoljni. Sajmovi na Brčanskoj Malti i Trgu Slobode traju i u subotu. Šesto međunarodno takmičenje harmonikaša Sevdalinko harmonikom otpjevana. Ove godine okupit će više od 70 takmičara iz 8 zemalja, a u Tuzli svi stižu sa istim ciljem, predstaviti svoj talenat i umijeće kroz najveću nematerijalnu baštinu naše zemlje, Sevdalinku. Međunarodno takmičenje harmonikaša zakazano je za 14. oktobar u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona sa početkom u 9 sati. A u 19 sati istog dana prije proglašenja pobjednika takmičenja javnost očekuje svečani koncert, a ovo predstavlja vrhunski događaj na svjetskom nivou po prvi put dostupan publici u Tuzli. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras na Bilinom polju dočekuje reprezentaciju Njemačke u susretu trećeg kola Lige nacije. U prva dva susreta Lige nacije Zmajevi su u gostujućim susretima poraženi od Nizozemske, dok su sa Mađarima remizirali. Zmajevi će imati veliku podršku sa tribina, a kao i obično, svoje mjesto na tribinama zauzet će i BH Fanatikosi, najvjerniji navijači BH tima.
pozvali su sve navijače i one koji budu prisustvovali na utakmici da u 39. minuti prate sjevernu tribinu te da zajedno poruče građanima Bosne i Hercegovine u poplavljenim područjima da nisu sami. Utakmica protiv Njemačke na rasporedu je od 20 sati i 45 minuta. Koncentracija je puna što se nas tiče našeg plana nekog da tu utakmicu odigramo. Bilo bi suludo razmišljati o njima jer znamo kakvi su kvaliteti i šta mogu i šta ne mogu. Motivacija, ako niste mi vi, motivacija kad vam vidim koliko vas ima na svakoj preskonferenciji, ako nije motivacija stadion koji je bio za pola sata rasprodan i svakodnevna motivacija sa igračima, onda nismo zaslužili da budemo ovdje. Znači, tako će biti svaku utakmicu. Naravno da je ovo nešto malo specijalno za mene lično i za ove momke što igraju u Njemačkoj i što su rođeni gore isto. Ali kad stanemo na teren, postoji samo jedna reprezentacija, jedan grb, jedna država i tako će biti ovaj put. Ja se radujem na tu utakmicu, pogotovo zato što znam pola ekipe, zato što igram s njima. Malo smo se šalili u toj utakmici, ja sam i probao uplašt u vezi stadiona, navijača i to, rekao sam im da je to nekako, da će im biti možda čak i drugačiji šport, nešto novo, da to možda i nikad nisu doživjeli, tako da smo se više šalili u toj utakmici i bili realni. Naravno da oni dolaze da hoće da pobjede tu utakmicu, a za mene bi isto bilo nešto specijalno da pobjedimo tu utakmicu, pogotovo i za Svačunicu, da bi imao nešto, da se šalim s njima u vezi toga, ali sve je bilo ono više realno i šala u vezi te utakmice. Rukometaši Slobode u subotu igraju utakmicu četvrtog kola Premier lige Bosne i Hercegovine protiv ekipe Leotara iz Trebinja. Utakmica se trebala igrati prošlog vikenda, međutim odgođena je zbog katastrofalnih poplava koje su zadesile našu zemlju. Susret između Slobode i Leotara na rasporedu je od 19 sati u sportskoj dvorani Miloš Mrdić. Košarkaši Slobode novu sezonu u prvenstvu Bosne i Hercegovine otvaraju utakmicom protiv Sparsa u Medanu. Utakmica se igra u subotu sa početkom u 19 sati. Proteklog vikenda odgođeni su svi susreti prvog kola takmičarske 2024. i 2025. sezone zbog velike tragedije koja je zadesila poplavljena područja na teritoriji Bosne i Hercegovine. Uprava OKK Sloboda donijela je odluku da će se cijeli prihod od ulaznica za utakmicu prvog kola između Slobode i Sparsa donirati za pomoć žrtvama poplava u Bosni i Hercegovini. Za kraj dnevnika pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje u narednim danima. Danas je u Tuzli bilo umjereno oblačno vrijeme sa temperaturom do 24 stepena Celzijusa. Sutra nas ponovno očekuje oblačno vrijeme sa zahlađenjem. U ostatku Tuzlanskog kantona prevladavalo je slično vrijeme kao i u Tuzli, dok će početak vikenda donijeti zahlađenje, ali bez sunca. U sjevernim dijelovima Bosne bilo je sunčano i toplo, dok je u Hercegovini padala kiša. Sutra nas očekuje zahlađenje i moguće padavine. Vikend pred nama, kao i početak naredne sedmice, donijet će niže temperature i oblake. Biometeorološka prognoza je nepovoljna. Toliko u dnevniku. Hvala vam za pažnju i do gledanja.